Mešijat islamske zajednice u Srbiji uručio je donaciju univerzitetu u svrhu opremanja savremenog računarskog kabineta za smjer informatike. Predsjednik Mešijata sa delegacijom posjetio je rektora Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru, profesora dr. Suada Bećirovića i njegove saradnike i presjecanjem vrpce zvanično i otvorio ovaj kabinet. Rektor Bećirović, zahvalan Mešijatu na donaciji, poručio da će studenti informatike imati najbolje uvjete za plodonosan rad i velike rezultate. Želim se zahvaliti glavnom mufti islamske zajednice u Srbiji, dr. Mevludu Efendiju Dudiću i njegovim saradnicima što su danas, malo par dana prije Kurban-bajrama, cijeli univerzitet obradovali jednom posebnom donacijom. Ovdje je današnji računarski kabinet koji obuhvata ukupno 20 računarskih stanica. Smo opremili najnovijim tehnologijom koja će biti prije svega bitna za naše informatičare, posebno na studijskom programu informatike i poslovne informatike, tako da će naši budući diplomirani informatičari da nastave svojim putem, uspješnim putem, da uspješne programe realiziraju, programiraju i svoje softverska rješenja prezentiraju javnosti. Svakako, posebna hvala našem mufti Dudiću koji je kao dugogodišnji rektor i dugogodišnji predsjednik savjeta pokazao da Internacionalni univerzitet ima posebno mjesto kod njega i odmah se odazvao našem pozivu, našoj molbi i na taj način odmah nam u vrlo kratkom roku pomagao u realizaciji ove opreme, pošto svi znamo da računarska oprema se vrlo brzo zastareva i treba se redovno obnavljati, zato smo danas imali u mogućnosti da svjedočimo otvaranjem nove opreme i ovog računarskog kabineta. Mešijat islamske zajednice uvijek će biti na raspolaganju Internacionalnom univerzitetu, poručuje muftija dr. Mevlud Efendija Dudić. Ovaj univerzitet je, dodaje muftija, najbolji i zaslužuje najbolje uvjete. Ovo je nastavak podrške Internacionalnom univerzitetu i od samog početka kada je islamska zajednica osnovala ovaj univerzitet, pa sve do današnjeg dana, tako će ako Bog da biti u narednom periodu, mi nismo odustajali, već smo radili na podršci Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru. Ovaj univerzitet je u prethodnih 20 godina igrao vrlo značajnu ulogu na polju obrazovanja, tako će ako Bog da biti u narednom periodu i sa ovom donacijom, a u razgovoru sa rektorom i njegovim saradnicima, složili smo se da baš u ovim predbajramskim danima trebamo obradovati ovaj univerzitet i svakako naše studente, posebno one koji su odlučili da studiraju u 2022. i 2023. godini, odnosno one koji će upisati ovaj univerzitet. Mi ćemo i u narednom periodu učiniti sve da ovaj univerzitet bude prepoznatljiv po kvalitetu kakav je bio do sada, jer je ovo najoriginalniji univerzitet i najbolji univerzitet. Delegaciju islamske zajednice činili su još i muftija beogradski dr. Rešad Efendija Plojović, koji je ujedno i predsjednik savjeta univerziteta, kao i generalni sekretar Mešihata Samir Škrijelj. Na kraju je uručena i zahvalnica islamskoj zajednici u Srbiji u svrhu opremanja savremenog računarskog kabineta za smjer informatike.